Zanimljiv je grad ovaj Senj. Čim smo ovdje stigli na snimanje nove epizode Džira, ljudi su mi odmah u ruke uvalili metlu i škovaceru. Da je Senj grad uskoka, karnevala, bure, rodno mjesto poznatih hrvatskih književnika, to manje više znamo svi. Ali da je to jedna od koljevki hrvatskog humora, to je već možda malo manje poznato. Nešto više o tome reći će nam naš današnji gost Džira, gospodin Ivan Prpić, inače ravnatelj pučkog otvorenog učilišta u Senju i predsjednik karnevalskog odbora. Gospodine Prpić, lijep pozdrav. Dobar dan i pozdrav vašim gledateljima. Evo, hoćemo početi vicom ili ipak... Zapravo, mi se nalazimo, mogu reći, kod jedinstvenog spomenika u Republici Hrvatskoj, spomenika koji je davne 1975. godine podignut humoru. A zašto? Te 1975. godine navršila se 100. godišnjica tiskanja najstarijih, gotovo prvih humorističkih novina u Republici Hrvatskoj. Dakle, humor, satira u najužoj su simbiozi sa karnevalom, a kako je grad Senj grad karnevala i to još od 17. stoljeća, 1875. godine u Senju su izašle prve humorističke novine, a zvale su se Vragoder. A Vragoder, dakle, isto što mu je zadaća i onda bila, zadaća je ostala, sad ćemo ona i danas, da na kraju karnevalskog zimskog mjesopustnog vremena na svojstven način u maniri senjskog humora takne u gradu sve strukture, od strukture vlasti, dakle politike, društvenog života do običnih građana. I to Senjani su činili i čine pišući anonimno i ubacujući jedan sandučić na središnjoj gradskoj ulici, a oko toga se bavi i uredništvo koje na mjesopusni utorak svake godine podari građanima koji to željno očekuju najnoviji broj humorističkih novina. Ali u tom povijesnom kontinuitetu ovaj Vragoder je mijenjao svoje ime, pa je onda tu su bili Markovi konaci, Tovarni list, ali najduže se sačuvao naziv Metla i Škavacera. Sve do današnjih dana, evo, već mogli bismo staviti Metlu i Škavaceru u igru asocijacije. Sve ono što ne valja, stavlja se u Škavaceru pomoću Metle. Tako i mi. Radosni smo zbog toga jubileja. Evo, sljedeće godine, ako Bog da, bit će 150 godina otiskanja najstarijih humorističkih novina u Republici Hrvatskoj. Ono što vrijedi istaknuti je da list izlazi i dan danas. Točno. Dakle, možda je bilo, kažem, možda je nije ispitano, možda je bilo prekida tijekom ovih svih ratova, nažalost, koji su bili, ali ono što je kontinuitet, a to je ta prepoznatljiva žica senjskog humora, koja svake godine nađe svoje mjesto u Metliška vaceri. Jedno vrijeme, uspodan kažem i ovo, u Senju su izlazila 4 humoristička lista. Dakle, Metliška vacera kao najglavniji, u susjednom mjestu Sveti Juraj i dan danas izlazi Drača. Potom je bio lovački humoristički list Labura, a jedno vrijeme u jednom prekrasnom mjestu na Velebitu Krasnom, gore su izlazio list Gargaše. Zapravo sva ta 4 spomenuta lista svjedoče koliko je narod na ovim prostorima duhovit. I nitko se ne ljuti na tu kritiku i na tu neku možda packu ili recku u tim novinama. Gledajte, metla je uvijek bila da se ne utvaramo, bila je svojevrsni korektiv života u gradu. Bilo je ljudi koji su se znali naljutiti, no međutim smo ih uspjeli ih se uvjeriti da je biti u Metli i Škavaceri znači svojevrsna nekakva lokalna domovnica. Ako nisi u Metli i Škavaceri, kao da ne živiš u Senju. Kakav je taj senjski humor? Je li tvrd, je li mekan? Kako bi ga vi možda riječima opisali? Svaki humor ima sigurno mjeru zajedljivosti, što je razumljivo. Ali u iskonu je ipak ono da se skrene pozornost na ono što je loše, sigurno da oni koji obnašaju vlast u toj priči najodgovorniji, njih se nekako najviše dira i moraju se taknuti, od njih se očekuje, a mi građani smo prečesto možda i nestrpljivi sa nekim boljitkom koji je sastavnica svih predizbornih obećanja da će biti boljitak, no valja se nadat, ali ipak mora se sačuvati jedna mjera. Zašto? Uvijek se pazi da se kroz Metlu i Škavaceru ne diraju stari i bolesni i da se ne diraju djeca.
a sve ostale socijalne skupine su i itekako na udaru Metkovića Vacere. Znači, gradonačelniku i svi su jednaki. Svim strukturama, službama, pa i po ravnatelju i po svima. Otvorenog učilišta To se mora jednostavno pretrpiti. Ali kažem, ovo je jedna lijepa utjeha. Kad ste u Metli, kad vas je neko stavio u Metlu, znači živ sam, u gradu sam prepoznat. Odlično. Prepoznata je ova tema, zato smo je obradili s vama. Hvala vam i ja vam želim da eto, i dalje bude humor u Senju i da živi još stotinama godina. Ja se nadam zajedno s vama. Hvala vam poštovani gledatelji što ste gledali i ovu epizodu Džira. www.djirtelevizija.com, mjesto gdje možete pogledati ovu i sve ostale epizode. Zgrada Senja, lijep pozdrav.